I ove godine, kao i prethodnih nekoliko godina unazad, Opštinska uprava Šid raspisala je javni poziv za prevoz učenika srednjih škola u školskoj 2019. i 2020. godini na teritoriji opštine Šid. Javni poziv je otvoren 3.9. i traje do 18. znači zaključno sa 18.9. kao posljednji dan je dan za podnošenje zahteva svih korisnika, odnosno zakonskih zastupnika, odnosno roditelja, učenika srednjih škola na teritoriji opštine Šid, koji putuju kako od sela ka Šidu, šidskim srednjim školama, tako i od Šida ka Sremskoj Mitrovici. Svu neophodnu dokumentaciju je potrebno doneti u uslužni centar, adresa Cara Lazara broj 7, gdje ćete popuniti, odnosno zakonski zastupnici gdje će popuniti zahtev koji će dobiti od službenog lica, a uz zahtev neophodno je doneti od dokumentacije školsku potvrdu za učenika, ličnu kartu ili zdravstvenu knjižicu za dete, karticu tekućeg računa zakonskog zastupnika, isto tako i ugovor koji je sklopljen sa prevoznikom između zakonskog zastupnika i prevoznika u zavisnosti od toga na koje relacije, odnosno u koje mesto dete putuje u školu.